imamo posebno zadovoljstvo da ugostimo našeg načelnika općine Breza, gospodina Vedada Jusića, i da na ovaj način pokažemo kako nam je kao školi jako bitna saradnja sa zajednicom. Mi smo škola koja se trudi da bude originalna, da imamo jedan otvoren, slobodan koncept saradnje s učenicima, s roditeljima, i nadamo se da će u ovoj zvaničnoj posjeti tu saradnju primijetiti prvi čovjek opštine i da će, naravno, kao što je i do sad bio podrška, to biti i u budućnosti. Ja bih još jednom htjela da se zahvalim svim predstavnicima zajednice, svim predstavnicima kantonalnih, lokalnih nivoa vlasti koji prepoznaju da je obrazovanje zaista prioritet u društvu. Zadovoljstvo mi je da sam danas gost u osnovnoj školi Safed Beg Bašagić u Mahali, u kojoj sam prije 20 i više godina napravio evo i prve korake, naučio prva slova i prve brojeve. Također, u sklopu današnje radne posjete želim istaći i zadovoljstvo da ćemo ove godine u sklopu projekta u koordinaciji sa Zeničko-Dobojskim kantonom i vladom Zeničko-Dobojskog kantona i Ministarstva za obrazovanje Zeničko-Dobojskog kantona, zajedno sa našim domaćinima, direktoricom i kolektivom škole, realizirati projekat rekonstrukcije osnovne škole Safed Beg Bašagić u Mahali u iznosu od 410.000 konvertibilnih maraka. Taj projekat sigurno će donijeti jednu novu i ljepšu dimenziju ovoj našoj i meni posebno dragoj školi, a sigurno da će utjecati i na ljepše raspoloženje i kolektiva osnovne škole Safed Beg Bašagić, kao i svih učenika koji trenutno pohađaju i pohađat će ovu školu u budućim godinama. Zahvaljujem se direktorici i kolektivu škole na lijepom gostoprimstvu i evo, iščekujemo s radošću radove koji treba da počnu u narednim mjesecima.